atletičari Novog Pazara bili su zapaženi na nekoliko takmičenja, a najboljim starije pionirskim rezultatom ikada ističanim u Srbiji na 2000 metara posebno se istakao Aldin Ćatović. Od učenika trenera Rifata Ziljkića, koji su nastupili na prestižnoj uličnoj trci u italijanskom Modercu, a iz koje gledate detalje, Sajma Murić je sa 17 minuta i 23 sekunde bila 12. juniorka na 5 kilometara, dok je Meira Mehmedović u toj konkurenciji sa 17 minuta i 56 sekundi zauzela 24. mesto. Kabir Ziljkić je trku juniora na 10 km okončao na 42. poziciji ostvarenjem od 35 minuta i 29 sekundi. Prethodnog vikenda u Aranđelovcu je održano i prvenstvo Srbije na putu, gde Nikola Mijailović osvojio bronzu, a 10 km pretrčao je za 32 minuta i 25 sekundi. Posebnu pažnju zaslužuje Aldin Ćatović. On je ostvario dve pobede u finalu dvodnevnog starije pionirskog kupa Srbije u Sremskoj Mitrovici, gde su se na postolju našli još Samet Hadžić i Ajša Tahirović. Ćatović je na 800 metara slavio sa 2:02:90 ispred drugoplasiranog Hadžića sa 2 minuta 4 sekundi 3 desetinke. Na 2000 metara Ćatović je do trijumfa stigao najboljim starije pionirskim rezultatom ikada postavljenim u državi od 5 minuta 30 sekundi 6 desetinki, dok je Hadžiću pripalo treće mesto sa 6:03:18. Tahirović je završila kao treća na 1500 metara vremenom od 5 minuta 6 sekundi 6 desetinki. Uspešan je bio i polumaratonac Besim Ibrahimović, koji je na Sarajevo polumaratonu sa 1 časom 30 minuta i 47 sekundi trijumfovao u kategoriji 60+, dok je u ukupnom poretku muškaraca bio 39.